Dobrodošli na našu konferenciju za štampu vezano za odigravanje četvrtfinala Kupa Srbije. Utakmica se igra u subotu 11. decembra u 19:45. Ovaj put je malo izmenjen položaj naše klupe na kojoj se nalazimo, s obzirom da je zamenjeno domaćinstvo i postignut je dogovor između Valisa i naše kluba da mi budemo domaćini, odnosno da se utakmica igra na našem bazenu zbog poznatih problema sa kojima se vaterpolo klub Valis suočava. Bližimo se prvom takmičenju, odnosno završetku prvog od četiri takmičenja na kojima naš klub nastupa. Finalni turnir Kupa Srbije odigraće se 27. i 28. decembra. Kao što je poznato, mi smo tu sa najvećim ambicijama, ne samo u Kupu Srbije, nego na svakom od četiri fronta na kojima se nalazimo. Izvlačenje će biti, naravno, posle utakmice koje treba da se odigra u subotu. Izvlačenje će biti 13. decembra u Vaterpolo Savezu u 12 časova, kada će biti poznati parovi polufinalnih duela.